Assalamu alaikum i dobro večer. Gledate vijesti. Kakanski penzioneri očekuju da vlada federacije ispuni data obećanja. Održan sastanak rukovodstva Skupštine kantona sa predsjedavajućim vijeća jedinica lokalne samouprave. Neophodno podizanje svijesti javnosti o problemu vršnjačkog nasilja u školama. Za pola godine u javnom sektoru bez konkursa zaposleno nekoliko stotina osoba. Prije dva dana u Sarajevu su održani mirni protesti penzionera iz cijele federacije. Tražili su svoja prava i dobili obećanja. Kakanski penzioneri također su bili ispred zgrade vlade federacije kako bi iskazali svoje nezadovoljstvo stanjem u kojem jesu svih ovih godina. Saznali smo kakva su im očekivanja i jesu li optimisti nakon obećanja vlade. Dok su trajali protesti ispred zgrade vlade, određeni predstavnici Saveza penzionera federacije pregovarali su sa vladom o zahtjevima ove najugroženije populacije stanovništva. Date su čvrste garancije da će novi zakon o penzijsko-invalidskom osiguranju biti usvojen, a svi zahtjevi penzionera su uvršteni u taj zakon uz obećanje do 1. januara 2018. godine. Vidjet ćemo, date su čvrste garancije. Ono što je bitno napomenuti, zakon sam i ranije je poznat, mi smo zakonu i ranije dali podršku. Međutim, sada je u zakon ugrađena i ova povećanja penzije, znači ovima do 98. koji su otišli u penziju 10%, do 2008. 5% i poslije 2008. ima povećanja, ali treba sad razjasniti, mnogi to ne znaju. Prvo, što će biti povećane minimalne penzije. I minimalne penzije će se povećavati sve dok ne dospiju raspon 1:5 u odnosu na maksimalnu penziju. Maksimalna penzija ostaje u istom iznosu od 2170 maraka, tako da tu nema povećanja. Po novom zakonu nema uvećanja penzija za one koji su u posljednje vrijeme penzionisani zbog tog odnosa penzije prema plati koju su imali, jer ima i takvih slučajeva gdje su penzije veće od plata, a to omogućava sadašnji zakon i koeficijent. Drugo što ovaj novi zakon predviđa jeste isplata posmrtnina za članove porodica penzionera iz fonda PIO MIO. Važno je i pojasniti da će penzije koje su veće od plata biti ponovno obračunate i usklađene sa trenutnim zakonom. Sve je do parlamenta koji to treba usvojiti, a rok je do kraja ove godine. Moram napomenuti još ovamo da do sada, čini se, ovaj zakon nije usvojen iz jednog razloga što je klub Hrvata tražio da se taj vrijednost boda sa 13,6, koliko je predložila vlada, poveća na 14,3. Međutim, evo mi smo izašli u susret penzioneri, iako su tražili da taj bod bude, odnosno vrijednost boda bude još niža, 11. Razumijete, mi smo sada izašli, usaglasili se, eto, našli jedan kompromis i podržali smo da taj bod, ta vrijednost boda da bude uzmo 14.00. Znači i mi izlazimo, eto, u susret, ajde, jer bolje je opet, kažem, bilo kakav zakon o PIO nego ovaj trenutni što je sad na stanju, koji jednostavno rasplinjava fond PIO. Očekivanja onih koji prazna obećanja slušaju već godinama su skoro nikakva. Optimizma je sasvim malo. U prošlosti mi smo imali mnogo puta reformi, organizovani, obećanja i svega toga, ali nažalost i na nesreću ovih penzionera nije se nikada postigao neki efekat i rezultat koji je dao povoljniji položaj i tretman penzionera u budućnosti i životu. A sad ovaj zakon obećava neku višu sigurnost, odnosno obećava mogućnost da vladi daje šansu da u prisvajanju tih sredstava, prikupljanju, može izvršiti povećanje prema svojim mogućnostima kad god to steknu uslovi. Slušajte, ovo je, nismo dobro organizovani, ovo je mal broj penzionera koliko je trebao da bude, a ova obećanja što su dali, to je obećanje ludo radovanje. Nema od tog ništa. Ja se ne nadam ništa tu da će biti. Prvo, nemam pravo, samo do 2008. što njima će povećati, ko je poslije 2008. mi nemamo pravo, tako da neću ništa dobiti.
i ničem se mi ne da, ne nadam se ni ovima što su obećali, do sad koliko su puta obećavali. U Federaciji Bosne i Hercegovine ima 410.000 penzionera, a 66% živi od minimalne penzije od 326 konvertibilnih maraka. Oni su ogorčeni jer svakodnevno slušaju o enormnom trošenju budžetskog novca na razne privilegije, dok su penzioneri u kategoriji apsolutnog siromaštva. Voda je odavno došla do grla i više ni dana ne želi slušati isprazna obećanja. Pa eto, vi koji donosite zakone, vidite šta ćete. Neko oni uzmu sebe u jednu ruku, a nas sa 326 maraka u drugu, pa da vidi kako bi on izdržao dana u mjesecu, a kamoli odgodne, dogodne. Kako reče ovaj penzionir, sa 326 maraka mjesečno ne može ni čarobnjak preživjeti, a umrijeti svakako može, to je sigurno. Predsjedavajući Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona Jasmin Duvnjak, dopredsjedavajući Skupštine Ivo Tadić i Draženka Subašić održali su sastanak sa predsjedavajućim općinskih i gradskih vijeća u Zeničko-Dobojskom kantonu. Cilj ovog sastanka je unapređenje komunikacije i jačanje saradnje između vijeća svih jedinica lokalne samouprave. Na prvom sastanku ovog tipa razmatrana su najvažnija pitanja vezana za dvosmjernu komunikaciju i saradnju između Skupštine kantona i svih općinskih i gradskog vijeća, te o načinima unapređenja dvosmjerne komunikacije i saradnje na nivoima ovih zakonodavnih organa vlasti. Predsjedavajući Duvnjak pozvao je sva općinska i gradska vijeća da svojim prijedlozima i inicijativama aktivno uzmu učešće u kreiranju programa rada Skupštine kantona za 2018. godinu. Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica u partnerstvu sa Bosanskim narodnim pozorištem Zenica proveo je istraživanje pod nazivom Mapiranje stanja u oblasti međuvršnjačkog nasilja u osnovnim školama Zeničko-Dobojskog kantona. Na dvogodišnjem prikupljanju podataka i analizi stanja radila je služba za školsku higijenu, a sve sa ciljem posticanja svijesti šire zajednice o problemu vršnjačkog nasilja i sticanja novih iskustava u radu na zdravstvenom odgoju korištenjem pozorišta. Iako se u školama i u nizu institucija koje se bave ovom problematikom svakodnevno radi na prevenciji vršnjačkog nasilja i rješavanju konkretnih slučajeva, u Bosni i Hercegovini nema dovoljno dostupnih istraživanja ili akademskih programa koji obrađuju problem međuvršnjačkog nasilja. Kako bi doprinio zajedničkom, lakšem i efikasnijem prije svega sprečavanju ovakve vrste ponašanja promjenom stavova kod djece i uticajem na razmišljanje roditelja, Institut za zdravlje i sigurnost hrane Zenica proveo je istraživanje o rasprostranjenosti i oblicima vršnjačkog nasilja, percepciji i djelovanju učenika, školskog osoblja i roditelja o ovom problemu te mjerama prevencije. Mi želimo kroz ovakav jedan naučni rad, prikupljanjem dokaza o određenom problemu, usmjeravanjem u nekom pravcu na stručan način, dati argumentaciju onima koji bi zaista htjeli da na ovom polju djeluju dugoročno i da zaista ostvari rezultate. Znači, uspjeh po pitanju vršnjačkog nasilja se ne mjeri brojem održanih radionica, brojem prezentacija, brojem obuhvaćenih nastavnika ili uključenog osoblja. Mjeri se rezultatima koje postignemo. Namjera stručnog tima službe za školsku higijenu pri Institutu za zdravlje na ovom projektu bila je, kroz naučno istraživanje i direktnu komunikaciju sa djecom, raditi na suzbijanju društveno negativnog ponašanja i promovisanju pozitivnih vrijednosti. Inače, u praksi teško spojiva saradnja jedne zdravstvene sa kulturnom ustanovom na ovom se istraživanju pokazala vrlo uspješnom. Pozorište je napravilo nekoliko edukativnih pozorišnih predstava koje su i mobilne između ostalog i prikazuju se i u školama i u prostorima Bosanskog narodnog pozorišta, govore o bulingu, o cyberbulingu, o momentu preuzimanja odgovornosti učenika za svoje postupke nekako u okviru njihovog sazrijevanja itd. A ono što mi radimo je zapravo da evaluiramo korisnost ovakvih edukativnih pozorišnih predstava i zapravo se pokazalo da su puno korisnije od onih tradicionalnih metoda zdravstvenog odgoja. Mapiranje stanja u oblasti međuvršnjačkog nasilja rađeno je na 27 osnovnih škola na području Zeničko-Dobojskog kantona sa učenicima uzrasta od 6. do 9. razreda. Osim podataka i analize trenutnog stanja, ovo je istraživanje rezultiralo i preporukama za daljnji rad na prevenciji vršnjačkog nasilja. Preporuke, odnosno neki zaključci koji ovako kao
jel, osobe koje su radile možemo donijeti, to je da se nastavi, odnosno da se radi na edukaciji djece o socijalnim vještinama i o nekim oblicima nenasilne komunikacije. Također bih preporuka, jedna od preporuka jeste i da se radi sa roditeljima kako i na koji način da prepoznaju dijete ako je bio žrtva takvog jednog društveno neprihvatljivog oblika ponašanja. Također i da prepozna roditelj dijete koje radi takav vid društveno neprihvatljivog oblika ponašanja. Podrška i jačanje mehanizama nadzora relevantnih ustanova na provođenju programa prevencije nasilja nad djecom, propagiranje protokola o postupanju u slučajevima međuvršnjačkog nasilja te povezivanje vladinih i nevladinih organizacija koje se bave pitanjima djece u jedan sistem, također su mjere koje bi u budućem periodu dovele do smanjenja broja nasilnog, društveno neprihvatljivog ponašanja kod djece. Istraživanje koje su proveli centri civilnih inicijativa tokom prve polovine 2017. godine pokazuje da je u 70% anketiranih javnih ustanova, primarno u zdravstvu, prosvjeti, javnim preduzećima i vanbudžetskim fondovima, zabilježeno nekoliko stotina novih zapošljavanja, najčešće bez konkursa. Ovi su podaci predstavljeni danas u Sarajevu. Javna tribina, transparentno, meritorno i odgovorno zapošljavanje u javnom sektoru koju su organizovali centri civilnih inicijativa i Transparency International u BiH sa ciljem podrške donošenju reformskih zakona i podzakonskih akata koji regulišu poštene i transparentna imenovanja i zapošljavanja u cijelom javnom sektoru, održana je danas u Sarajevu. Istraživanja provedena tokom prve polovine 2017. godine pokazuju da je u 71% anketiranih javnih ustanova zabilježeno nekoliko stotina novih zapošljavanja, najčešće bez konkursa. Kako je istaknuto u javnim ustanovama, institucijama i preduzećima, obuhvaćenim istraživanjem u kojima postoje javni konkursi, u 57% slučajeva intervju sa kandidatima presuđuje pri zapošljavanju. U organizaciji Transparency International BiH ocjenjuju da je nakon niza godina provođenja reformskih procesa postupak zapošljavanja u javnom sektoru i dalje zasnovan na koruptivnim praksama, što pokazuju njihova istraživanja. Transparency International i Centri civilnih inicijativa pripremili su radni materijal Uredbe o postupku prijema u radni odnos u javnoj službi u Federaciji BiH, koja treba značajno unaprijediti sistem zapošljavanja u javnom sektoru te osigurati zapošljavanje najkvalitetnijih kadrova. Premijer Španije Mariano Rajoy izjavio je danas u obraćanju Senatu te zemlje da će prvi potez španske vlade, ukoliko senatori odobre specijalna ovlaštenja, biti smjena katalonskog predsjednika Carlesa Puigdemona. Navodi se da je Rajoy rekao da ono što se dešava u Kataloniji predstavlja jasno kršenje zakona, demokratije, prava svih i tako nešto imaće posljedice. Rajoy je poručio da specijalna ovlaštenja ne znači oduzimanje sloboda Kataloncima, već njihovu zaštitu. Španski premijer je kazao da su mjere koje je Senatu predložila njegova vlada jedini izlaz iz aktuelne krize i da se radi o izazovu kakav nije viđen u novijoj historiji Španije. Kenija se čini još podijeljenija nego zadnjih sedmica, dan nakon predsjedničkih izbora te sukoba demonstranata i policije u kojima su poginule najmanje tri osobe. Zbog nasilnih sukoba odgođeno je glasanje na zapadu zemlje, a bojkot građana dovodi u pitanje vjerodostojnosti izbora. Operacije prebrojavanja glasova nastavljene su te je izborno povjerenstvo primilo rezultate iz više glasačkih ureda u zemlji. Procjene govore da je na izbore izašlo oko 6,5 miliona birača, što je manje od 35% biračkog tijela. Kreml je saopštio da je ruski predsjednik Vladimir Putin lično nadgledao lansiranje 4 interkontinentalne balističke rakete tipa Topolj, koje su u stanju da prenesu nuklearne glave u okviru vježbe strateških nuklearnih snaga Rusije. Navodi se da je u odvojenom saopštenju Ministarstva odbrane Rusije saopšteno da su probna lansiranja izvršena jučer i da se radilo o raketama koje mogu da se ispaljuju sa kopna, iz vazduha i sa podmornica. U vijestima toliko. Hvala na pažnji. Doviđenja.